Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić se obratio javnosti nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Prethodno se predsjednik Vučić sastao sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije. Prištinski režim ugrožava stabilnost, mir i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i pretnjama da će nastaviti akciju u vezi sa preregistracijom vozila, istakao je predsjednik Vučić. Nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost i dodao da ćemo u potpunosti biti uz srpski narod na Kosovu i Metohiji. Nema predaje, poručuje Vučić. Napominje da Beograd sve vreme insistira na KS statusno neutralnim tablicama, za koje oni kažu da su ukinuli. Predsjednik Vučić je istakao da su razmatrali francusko-nemački plan, podržan od Sjedinjenih Američkih Država, i da postoje stvari koje ne možemo da prihvatimo. Dodao je da će ih u roku od 24 sata upoznati sa odgovorom. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Staropazovačkom domu zdravlja počela je pre više od 3 nedelje i do sada su ovu vakcinu primili uglavnom sugrađani stariji od 65 godina i hronični bolesnici. U domu zdravlja objašnjavaju da se protiv gripa pacijenti vakcinišu sa jednom od 2 dostupne vakcine. Potrebno je da sve osobe koje su u posebnom riziku na vreme dođu u dom zdravlja kod svog izabranog lekara i da se vakcinišu, jer je period stvaranja imuniteta 2 do 3 nedelje posle primanja iste. Zaštita od virusa gripa je od velikog značaja s obzirom na komplikacije koje se mogu javiti ako se udruženo jave virus gripa i COVID-a. Do sada je vakcinu u Staropazovačkoj opštini primilo 1665 građana, a po potrebi Staropazovački dom zdravlja će obezbediti i dodatne količine vakcine. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznat kao Sveta Petka. Svetiteljka uživa veliko poštovanje ne samo u našem narodu, već i kod drugih pravoslavnih naroda, pa i pripadnika drugih vera. Njoj su posvećeni i brojni srpski hramovi. Mnogi je proslavljaju kao krsnu slavu. Sveta Petka posebno je poštovana kao zaštitnica žena svih vera i nacija, majki i porodilja. I danas veliki broj ljudi obraćaju se sa molitvom za pomoć i spas u bolesti i nevoljama. Svetica se često javlja ljudima u snu i govori im šta da rade. Obično se pored hrama posvećenog Svetoj Petki ili u neposrednoj blizini nalazi izvor lekovite vode. Opštinski odbor Srpske napredne stranke danas je u Staroj Pazovi također proslavio stranačku slavu Svetu Petku uz prisustvo brojnih članova i simpatizera, poštujući prvenstveno tradiciju i hrišćanske običaje. Slavi je prisustvovao i predsjednik Opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović. Sveta Petka kao jedna od najvećih misionarki hrišćanske vere poštuje se u celom pravoslavnom svetu. Česta je krsna slava i njeno ime nosi mnogo hramova. Sveta Petka je veoma cenjena i poštovana u srpskom narodu. Prema predanju, Sveta Petka je pomagala bolesne i gladne. U nastavku servisne informacije, kako najavljuju iz Elektroprivrede Srbije, sutra je planirano isključenje struje u Staroj Pazovi u naselju Petrović Salaš u periodu od 9 do 14 časova. Također u petak, u istom periodu, ali u Surduku bez struje, ostaju potrošači u ulici Mala od brojeva 21 i 28 pa do kraja ulice. Zbog elektromontažnih radova, također sutra u Novoj Pazovi od 8 do 14 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Boška Buhe od Vojvođanske pa do kraja ulice. Također sutra u Novoj Pazovi, ali od 8.30 do 14.30, struje neće biti u Železničkoj ulici, ulici Dušana Vukasovića i Žarka Zreljanina od Železničke do brojeva 21 i 22. U Seslavsku sveću i kolač, žito i vino u prostorijama fudbalskog kluba Jedinstvo tradicionalno je proslavljena krsna slava kluba Sveta Petka. Obred sečenja slavskog kolača obavio je staropazovački sveštenik Nikola Despot u prisustvu članova uprave, igrača, kumova i prijatelja kluba. Mihal Hric, predsjednik fudbalskog kluba Jedinstvo, čestitao je slavu svima koji su uz klub i poželeo da svetiteljka donese klubu još bolju organizaciju rada, rezultate
i sveukupni boljitak. Staropazovački fudbalski klub sa tradicijom dužom od jednog veka pored sebe ima brojne prijatelje i saradnike, a saradnja sa kompanijom Eko Unija SN, koja u našoj sredini uspešno posluje od 2019. godine, prerasla je u kumstvo. Plavi se trenutno takmiče u Srpskoj ligi Vojvodina, trećem takmičarskom nivou srpskog fudbala, i u subotu će na svom terenu ugostiti ekipu Naftagasa iz Elemira. Sutra ujutro ponegde magla ili niska oblačnost koja će se po pojedinim kotlinama zadržati i prepodne. U toku dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša od 20 do 23 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.